Čuvena Bojovića vodenica sagrađena je davne 1873. godine. Usled velikih poplava 1907. godine vodenica i valjarica završile su u kanjonu reke Đetinje. 1911. godine na istom mestu sagrađena je nova vodenica od čvrstog materijala. Dalje se obzirom da je vodenica od istorijskog značaja ukupno je stara 140 godina. Bila je prva vodenica napravila moj pradeda od drveta i pored vodenice bila je i valjarica. Međutim, 1907. godine udala jaka voda i odnela je vodenicu i valjaricu. Posle moj deda i njegov brat su napravili vodenicu koja je sada u sadašnjem obliku 1911. godine, a valjaricu više nisu pravili jer prestala je potreba za suknom i tako dalje. Postojeća vodenica godinu dana nije radila, ali uz pomoć grada ovih dana radi se na sanaciji iste pa se očekuje da za desetak dana voda ponovo pokrene vodenički kamen. Paja vodenica nije radila 13 meseci posle velike poplave, međutim sad uz pomoć opštine koja nam je dala beton, asfaltna baza, sad smo priveli kraju i za nekoliko dana treba vodenica ponovo da proradi. Obećala nam je također opština da ćemo na proleće renovirati, s obzirom da je objekat star više od 100 godina, da će renovirati krov i uz našu pomoć da dovedemo u ispravno stanje s obzirom da je vodenica od istorijskog značaja. Prethodnu godinu dana, koliko nije radila vodenica, žito se mnelo sa kamenom koji je pokretala električna energija. Pa posla je imalo iz ovih godinu dana, ma ja sam morao da radim sa, na struju, ali s obzirom da mi je voda mnogo efikasnija i jednostavnije sa njom raditi, ima više kamenja u vodenci, to jedva čekam ja da počne da radim sa vodoma, ne na struju. Imao sam kamen u pomoću ovog na struju koji mi je radio. Obzirom da je dugi niz godina voda iz reke Đetinje plavila vodenicu, ovih dana čini se da je i taj problem konačno rešen. Pa ja se nadam ovog puta da smo stvarno rešili pitanje zaštite vodenice jer smo prebacili veliku, veliku zemlju koja je prebača tamo i zaštitila je vodenicu. Sad, načinom da više ne bi trebalo da dođe do takvih poplava, a i Uz pomoć opštine koja nam je dala beton, taj kalkan je napravljen od tvrdog materijala, beton dobar i tako dalje, da to može da propusti kad je višak vode, propustimo tamo prema reci, s tim da smo rešili, ja se nadam, za duži vremenski period da smo rešili pitanje vode i poplava ovdje. Dakle, vodenica će za desetak dana nastaviti sa radom. Stare mušterije nestrpljivo očekuju da shvate kod vodeničara Steva koji uvek ima da ponudi sveže kukuruzno, heljino, ražano i pšenično brašno. Mnogi se interesuju Beograđani u prolazu koji idu na Zlatibor i drugi ljudi baš se interesuju kad će početi da radi. Interesuvali se i ja ovim putem mogu da im kaže da godenca treba najdalje za 5 6, 10 dana da početi da radi. Prema tome stare mušterije i nove uvek će biti dobro došli. Ima projno brašna, frenčnog brašna, integralnog, heljde i tako dalje.